Funkcija upozorenja za prekoračenje brzine s prepoznavanjem prometnih znakova i navigacijom uključuje se putem višefunkcijskog zaslona. Sustav otkriva znakove za ograničenje brzine na cesti i prikazuje ograničenje brzine na instrumentnoj ploči. Ako prekoračite ograničenje brzine, primit ćete vizualno upozorenje. Ako je uključen ograničivač brzine, možete namjestiti da sustav prikazuje brzinu postavljenu za ograničivač brzine.